Aktiv profesora fizike u Bijeljinskoj gimnaziji Filip Višić organizovao je u okviru proslave jubileja ove školske ustanove predavanje na temu Put u nanosvet, koje je održao predavač dr. Božidar Nikolić, docent na Fizičkom fakultetu u Beogradu. Ovim predavanjem željeli smo da ponudimo ovom gradu nešto novo, da našim đacima prikažemo i pokažemo da nauka živi, da nauka poboljšava naš način života i da u budućnosti zaista od nekih novih tehnologija o kojima se nažalost u ovom gradu malo zna, svi možemo da imamo velike koristi. Prosto želimo i našim đacima, a budućim studentima i Beogradskog univerziteta i univerziteta u Srbiji da pokažemo da isplati se baviti naukom. Put u nanosvet je široka oblast, kaže predavač. Pa nanosvet je sve što je po nekom kriterijumu ima nanometarske dimenzije. Tako da to je u najkraćem nanosvetu. Svašta spada od nekoliko molekula sa nekoliko atoma do najjednostavnijih virusa. Čemu doprinosi? Pa pre svega nanotehnologija će biti bazirana na objektima koji su tako sitni i mali i tu mogu da se očekuju raznorazne stvari koje do sada nisu bile moguće za napraviti. Tako da pre svega u oblasti nanotehnologije, ali i u medicini će verovatno napraviti revoluciju ukoliko se koristi, jel, na dobrobit čovečanstva, a ne kao neko oružje. Tako da to su prilike recimo svemirski brodovi mogu da budu kao glava čiode, a ne nešto veliko, kao što znamo iz filmova. Bijeljinski gimnazijalci ostvarili su veoma zapažene rezultate na takmičenjima iz fizike. Republičkim i regionalnima u posljednje dvije godine učestvovali su i na Evropskoj olimpijadi iz fizike. Moj najveći uspjeh je bio prošle godine plasman na Evropsku olimpijadu, dakle u Rusiju, a i ove godine plasman na Evropsku olimpijadu, dakle u Letoniji. Reci mi, je li teško postići te rezultate? Koliko to zahtjeva odricanja, truda, angažman profesora, tvoj? Pa, dakle, treba dosta ulaganja ako se želi postići dobar rezultat na takmičenju. To je obostrano, dakle, i sa strane profesora i sa moje strane. Moramo biti angažovani i dosta spremni, dakle, da radimo. I, dakle, dosta, baš dosta se radi, zato što to nije samo, da kažemo, jedna godina fizike, već celokupno gradivo srednjoškolske fizike koje dolazi na takmičenju i to nisu, da kažemo, samo zadaci koji dolazi samo na redovnoj nastavi, nego su to, da kažemo, zadaci nekog višeg nivoa i sa fakulteta i sa nekih međunarodnih takmičenja i svakako da sva dodatna znanja koja stičemo su jako korisna. U Bijeljinskoj gimnaziji postoji određen broj učenika zainteresovan za širenje novih znanja ovoj nauci, a dio njih svoje školovanje nastavit će na Fizičkom fakultetu.